U okviru ovogodišnjeg Mostarskog sajma Katarina DOO organizirala je konferenciju o temi Microsoft i druga rješenja za javni sektor, javna i državna sigurnost. Na konferenciji su predstavljena Microsoft i sigurnosna rješenja koje je tvrtka Katarina DOO osmislila za javnu upravu. Tema konferencije je bila ovaj 112 sustav koji smo prezentirali u državi ovih godina da ćemo ga uraditi. Napokon smo ga implementirali u našoj županiji i u županijskom centru za civilnu zaštitu i upravi za civilnu zaštitu grada Mostara. I danas će biti otvaranje tog centra zvanično i evo imali smo prigodu da to uradimo na našem štandu. Sustav 112 poznati je svjetski sustav, odnosno jedinstveni komunikacijski centar za sve vrste hitnih situacija. Pozivom na ovaj broj stupamo u kontakt s kompetentnim osobama koje nam pružaju pomoć u hitnim situacijama. Pošto Bosna i Hercegovina još nije razvila sustav 112, mi smo ga ovaj put ubacili u civilnu zaštitu kao 121 sustav koji će biti spreman za nadogradnju prilikom dolaska sustava 112 na naše tržište, u našu državu. Sustav, odnosno centar 121, u funkciju je svečano pustio premijer vlade Hercegovačko-neretvanske županije Nevenko Herceg.